Superliga je takmičenje formirano 2006. godine, nakon raspada zajedničke države Srbije i Crne Gore i rasformiranja bivše prve lige istoimene države. Superliga je na početku imala naziv Meridian Superliga, nama je najzvučnije ipak ime Jelen Superliga, dok danas nosi naziv Mozartbet Superliga. Liga je na početku imala 12 timova, ali od sezone 2009. na 10. uvedeno 16. Danas smo u potrazi za bivšim superligašima da vidimo gdje se danas nalaze i da li su se možda ugasili od posljednjeg učestvovanja u Superligi. Ostavite like, stavite subscribe, a mi idemo u klip. Mladost Apatin. Mladost Apatin je posljednji put učestvovalo u Superligi 2006. na 7. kada su zauzeli 4. mjesto, dok su u playoffu bili 6. Da li su istupili, ne znam se, logično jer su bili u vrhu lige, prosto nema smisla da ispadnu, ali sljedeće godine su nastupali u Srpskoj ligi, dok danas nastupaju u 4. rangu takmičenja u Srbiji. Hajduk Kula. Hajduk je u sezoni 2006. na 7. u regularnom delu sezone bio 5. kao i u playoffu. 2013. su promijenili ime u Hajduk 1912 i danas igraju u 4. rangu srpskog takmičenja. BSK Borča. BSK Borča je bila redovni učesnik Superlige. 2010. na 11. su bili 11. u Superligi, što im je najveći uspjeh. Danas se takmiče u 3. rangu takmičenja. Bežanija. Bežanija je imala veliki uspjeh u Superligi 2006. na 7. kada su u ligi bili 6. dok su u playoffu bili 4. Danas se nažalost takmiče u 5. rangu srpskog takmičenja. OFK Beograd. Ta prosto reci 5 puta osvajači Jugoslovenske lige i 4 puta osvajači Jugoslovenskog kupa, ali mi danas gledamo samo uspjehe u Superligi. Od postojanja Superlige najveći uspjeh im je kada su bili treći u sezoni 2009. na 10. Ove sezone su ušli u prvu ligu Srbije, drugi rang srpskog takmičenja. Zemun. Zemunu je najveći uspjeh 2017. na 18. gdje su bili 11. u Superligi, dok se danas nalaze u 3. rangu srpskog takmičenja. Smederevo. Smederevo po tim imenu ima najveći uspjeh kada su bili 9. u sezoni 2006. na 7. 2014. na 15. su promijenili ime u Smederevo 1924. Ove sezone izborili su plasman drugi rang takmičenja. Banat. Banat ima najveći uspjeh 2006. na 7. kada su bili 8. u Superligi, ugašeni su 2015. na 16. kada su nastupali u 4. rangu takmičenja. Borac Čačak. Najveći uspjesi su kada su 2 puta bili 4. u Superligi u sezonama 2007. na 8. i 2015. na 16. A bili su i finalisti kupa 2011. na 12. 2019. promijenili su ime u Borac 1926 i trenutno se takmiče u 3. rangu srpskog takmičenja. Jagodina. Njen najveći uspjeh je osvajač kupa Srbije 2012. na 13. kao i vicešampion kupa, dok su u Superligi jednom bili 3. i 2 puta bili 4. 2018. na 19. promijenili su ime u GFK Jagodina i danas nastupaju u 3. rangu takmičenja. Sloboda Užice. Najveći uspjeh je kada su bili 5. u sezonama 2011. na 12. i 2012. na 13. Promijenili su ime 2019. u GFK Sloboda i sada se nalazi u 2. rangu takmičenja. Inđija. Najveći uspjeh im je 2019. na 20. kada su bili 14. u Superligi. Umalo su se vratili u Superligu ove godine u baražu protiv Radničkog iz Niša, tako da će nažalost i sljedeće godine nastupati u 2. rangu takmičenja. Mačva. Mačva je najveći uspjeh 12. mjesto u Superligi u sezoni 2017. na 18. a danas nastupaju u 2. rangu takmičenja Srbije. Mladi Radnik Požarevac. Najveći uspjeh u učestvovanju u Superligi 2009. na 10. 2014. na 15. su promijenili ime u Mladi Radnik 1926, dok danas nastupaju u 3. rangu takmičenja. Proleter Novi Sad. Najveći uspjeh je kada su bili u 8. u sezonama 2018. na 19. i 2020. na 21. I nažalost oni su se ugasili 2022. godine. Fudbalski klub Rad. Najveći uspjeh Rada je kada su bili 4. u sezoni 2010. na 11. Ove godine su nažalost ispali u 3. rang takmičenja. Dinamo Vranje. Igrali su Superligu 2018. na 19. dok eto danas nastupaju u 5. rangu. Donji Srem. Najveći uspjeh im je 11. mjesto u Superligi u sezoni 2012. na 13. 2015. su promijenili ime u Donji Srem 2015. i danas igraju u 4. rangu. OFK Bačka. Najveći uspjeh 12. mjesto u Superligi u sezoni 2016. na 17. dok danas igraju u 3. rangu takmičenja. Ukoliko vam se svidio ovakav tip videa, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u nekim sljedećih klipova. Ponoći podne, istok i zapad, suprotne strane spremne za napad. To više vjeruje, ne može tako, nemoj da čekaš vrijeme.